Pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova, moje ime je Slobodan Stanković. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova su u više odvojenih akcija prethodnih dana uhapsili 139 osoba zbog sumnje da su počinjene krivična dela neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga i nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošanje i promet oružja i eksplozivnih materija. Zbog posjedovanja narkotika radi njihove dalje prodaje uhapšeno je 96 osoba, od kojih je oduzeto ukupno 128,5 kg opojne droge, a otkriveno je i 7 laboratorija za proizvodnju različitih narkotika. Zbog nedozvoljenog posjedovanja ili nošenja oružja uhapšene su 43 osobe, a kod njih je između ostalog pronađeno 14,5 kg eksploziva, 2 ručna raketna bacača Zolja, 56 pušaka, 36 pištolja i revolvera i 6 bombi. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi rasvetlili su krivična dela iznuda i teška telesna povreda na štetu 34-godišnjeg muškarca i uhapsili AP, star 28 godina, koji se tereti za ova krivična dela. Po nalogu nadležnog tužioca, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova. Sumnja se da je AP početkom novembra u večernjim časovima presreo oštećenog na ulici i zadao mu više udaraca po glavi i telu, zahtevajući da mu preda novac na ime nepostojećeg duga. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić susreo se sa predstavnicima nacionalne organizacije osoba sa invaliditetom povodom njihovog dana uz poruku da su ljudi koje stvaramo bogatstvo naše zemlje, uključujući i osobe sa invaliditetom koji su poput paraolimpijaca učinili mnogo na podizanju ugleda Srbije u svetu. Podvukao je da su nagrade za paraolimpijce izjednačene sa nagradama za olimpijce i da smo jedna od retkih zemalja koja je to učinila. Mi time hoćemo da pokažemo da ne pravimo razliku, poručio je Vučić i naglasio da će budžeti za podršku osoba sa invaliditetom iz godine u godinu biti sve veći. Prijemu u Palati Srbije prisustovali su i predstavnici udruženja paraplegičara Fruška Gora, Srem i Stare Pazove, Goran Rajković, predsednik i Mihal Tot, član nadzornog odbora ispred lokalne samouprave, predsednik opštine Đorđe Radinović. Za 18 meseci koliko se primenjuje zakon o objedinjenom inspekcijskom nadzoru, oko 640.000 kontrola otkriveno je gotovo 10.000 privrednika koji nelegalno posluju. S druge strane, gotovo za 10% više je onih koji su legalizovali posao. To sa sobom nosi manji broj radnika na crno. To su prvi efekti reforme inspekcijskog sistema koju je pokrenuo zakon o objedinjenom inspekcijskom nadzoru. Problem su i dalje manjak inspektora i loša oprema, te predstoji i detaljna analiza inspekcijske službe. Snežne padavine od subote uveče nisu stvorile veće probleme u saobraćaju na teritoriji opštine Stara Pazova. Mehanizacija javno-komunalno preduzeće Čistoća izašla je na teren da čisti sneg odmah nakon prvih pahulja i radilo se cele noći, takođe u nedelju i danas. S obzirom na to da je temperatura bila oko 2 stepena ispod nule, posipanje soli i rizle je imalo efekta. Prema rečima direktora javno-komunalnog preduzeća Čistoća Jovice Gagrice, sprovedene su javne nabavke tako da soli i rizle ima dovoljno, a ekipe ovog preduzeća su u pripravnosti 24 sata. Putevi su prohodni, smeće se takođe redovno odnosi i niske temperature ne ometaju ni jednu službu ovog komunalnog preduzeća. Pored tradicionalnih godišnjih koncerata kulturno-umetničkih društava i folklornih ansambala iz bogate ponude Centra za kulturu, izdvaja se nekoliko programa: koncert gudačkog kvarteta Rošer, koncert Miloša Radovića, priznatog srpskog operskog pevača, predstava Šta me snađe sa Anđelkom Prpić i hit filmski naslovi. Likovnu publiku očekuju ovog meseca izložbe u oba izlagačka prostora u galeriji Centra za kulturu i u holu pozorišta. Za najmlađe Centar za kulturu najavljuje nekoliko novogodišnjih programa, pozorišne predstave i 10. zimske čarolije. U filmskom repertuaru u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima je 5 hit filmova. Da o trgovini ljudima treba govoriti pogotovo u manjim sredinama, potvrdili su mladi aktivisti iz Srema koji su tokom prethodnih meseci radili na pripremi prvog edukativnog filma u Sremu na temu sprečavanja trgovine ljudima, koji je premijerno prikazan 2. decembarske večeri u Kulturnom centru Pećinci. Film je sniman u okviru projekta Mladi aktivisti u borbi protiv trgovine ljudima kroz program Mladi su zakon, a sprovodi ga Pećinačko udruženje mladih aktivista sa ciljem ukazivanja na zdrave i bezbedne stilove života među mladima. Ovaj omladinski projekat treći je projekat jedine omladinske organizacije u opštini Pećinci, realizovan uz podršku lokalne samouprave i Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije.
Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove pobedile su u osmom kolu Superlige u Sremskoj Mitrovici Srem sa 3-1 u setovima. U osmom kolu Superlige odbojkaši Jedinstva pobedili su u Staroj Pazovi Crvenu zvezdu iz Beograda sa 3-1. Odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca u osmom kolu Prve lige Srbije izgubile su u gostima od Smedereva sa 3-0 u setovima. Košarkaši Dunava i Stari Banovaca poraženi su u 10. kolu Košarkaške lige Srbije od Sloge u Kraljevu sa 69-57. Bio je to šesti poraz Dunava od početka prvenstva i sa 12 bodova su 12. na tabeli. Dunav će u sredu, za ostale utakmice 9. kola u Staroj Pazovi, dočekati Zlatibor iz Čajetine. Utakmica u Hali Park počinje u 19.30. Zbog loših vremenskih uslova odložene su utakmice četvrtfinala Kupa Srema i to u Donjem Tovarniku između Slobode i Omladinca iz Novi Banovac i u Mačvanskoj Mitrovici gde je Podrinje trebalo da dočeka Podunavac iz Belegiša. Još ranije je odložen meč u Staroj Pazovi između Jedinstva i Dunava i Stari Banovac. Odigana je samo utakmica u Divošu gde je Hajduk nakon boljeg izvođenja penala sa 5-4 savladao Slogu iz Jadevika. U regularnom toku bilo je 2-2. Odložene utakmice će se igrati 18. februara naredne godine. Veliki uspeh ostvarila je Marija Malić, članica seljačke družine Jedinstvo i Stare Pazove. Na mitingu mladosti u Zagrebu osvojila je drugo mesto u gađanju vazdušnom puškom sa 248,8 upucanih krugova. Prvo mesto osvojila je Andreja Arsović, članica Partizana, koja je upucala 249,1 krugova. Sutra nas očekuje promenljivo oblačno, ali bez padavine i sa sunčanim periodima, minimalna -1, maksimalna dnevna 3 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno veče.